put oslobođenja, put povjerenja. Dobar vam dan u Dnevniku TV1. Dobra vijest iz Tuzle. Sindikat doktora i stomatologa danas je na vanrednoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona sa vladom i Skupštinom pronašao prelazno rješenje za izlaz iz velike krize u zdravstvu koja je bila u Tuzlanskom kantonu. Doktori će prekinuti štrajk i potpisati kolektivni ugovor. Skupština Tuzlanskog kantona danas je pronašla najbezbolnije rješenje. Doktori će dobiti reprezentativnost koju će crpiti sa federalnog nivoa do okončanja sudskog postupka. Tako će ljekari svoj kolektivni ugovor potpisati u narednim danima. Našli smo zajedničko rješenje koje odgovara i vladi nama. Dakle, mi ćemo dobiti svoj kolektivni ugovor, potpisat će predsjednik Saveza ili možda ja po ovlaštenju. Znači, taj kolektivni ugovor za djelatnost doktora medicine i stomatologije na Tuzlanskom kantonu imat ćemo znači svoj kolektivni ugovor i prava i obaveze vezano za radno-pravni status doktora medicine i stomatologije u budući ćemo mi pregovarati. Štrajk ljekara traje od 4. juna, što je izvršnu i zakonodavnu vlast kantona stavilo u nezgodan položaj, posebno zbog toga što je izborna godina. Postigli dakle, načelno kompromisno rješenje prema kojem će se u narednom periodu crpiti reprezentativno sa federalnog nivoa gdje bi se mogao potpisati kolektivni ugovor i gdje bi potpisnik tog kolektivnog ugovora bio predsjednik federalnog strukovnog sindikata. Dakle, dok se ove pravne probleme dakle, ne riješe u narednom periodu, a tiče se one dvije presude kantonalnog suda. Po nama je ovo jedno kompromisno rješenje koje smo dogovorili sa sindikatima i da evo končamo ovaj problem kako ne bi se ovo dešavalo više ni političko spinovanje na prostoru Tuzlanskog kantona, a i da su građani rasterešeni da će imati adekvatnu zdravstvenu zaštitu kako su imali prije nego što su ljekari počeli štrajkovati. Osim dodjeljivanja reprezentativnosti, Skupština je danas donijela niz zaključaka koji se tiču statusa ljekara u Tuzlanskom kantonu. Uputit će se inicijativa prema federalnom parlamentu za izmjenu zakona o radu. Da se izmijeni taj zakon o radu koji je bio na različite načine tumačen i da se tu u tom zakonu prepozna strukovnost, strukovne sindikate kako doktora medicine, tako i drugih. Nakon nevjerovatnog pritiska koji su ljekari, ali i javnost, vršili prema vladi Tuzlanskog kantona, rješenje se pronašlo. Ostaje pitanje zbog čega se na ovaj način nije reagovalo prije 15 dana. Radnici aerodroma Mostar zaprijetili su generalnim štrajkom. Danas su održali dvosatni štrajk upozorenja. Kažu kako uprava aerodroma nije ispunila dogovor koji je postignut nakon prošlog štrajka upozorenja održanog u aprilu. Pored vraćanja plaća na prethodni nivo, sindikat traži usvajanje sistematizacije radnih mjesta te početak pregovora o kolektivnom ugovoru. Jučer su, kažu, dobili obavještenje u kojem se ponovo obećava da će se ispoštovati sve ono što je ranije dogovoreno. Nema i obzira nikako prema radnicima kojima je došla voda do grla, koji rade noćne smjene, ne plaćaju im se, rade vikende, ne plaćaju im se po zakonu, koji nisu dobili nijednu jubilarnu nagradu zadnjih 20 godina, gdje nije usvojena sistematizacija i gdje smo rekli da će biti završena 29.5. Ja sam djelatnicima zračne luke sve u okvirima svojih obaveza ispunio. Znači, odmah možete to u dopisu, da će biti kao karta, da su puni doprinosi, da se poveća plata 200 maraka. Mislim da je to jedan maksimum. Evropska komisija dostavila je Bosni i Hercegovini dodatnih 655 pitanja i rok od 3 mjeseca za odgovor. Najviše pojašnjenja traži se u oblasti političkih pitanja. Iz Direkcije za Evropsku uniju tvrde da to nisu politizirana pitanja ukoliko neko ne želi da ih predstavi takvima. Evropska komisija će u određenom roku donijeti odluku o kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine nakon što dobije potrebne odgovore. To može biti kandidatski status sa uslovljavanjem, bez uslovljavanja, ali sa uslovom za početak pregovora, te u idealnom slučaju bez ikakvog uslovljavanja. Nejasno je ako neki detalji nisu objašnjeni na način na koji Evropska komisija želi vrlo jasno vidjeti da li su neki dijelovi našeg ustava, našeg zakona u skladu sa KIEM, u skladu sa pravnom stečevinom.
Na prethodnih 3242 pitanja odgovaralo se 14 mjeseci. Mehanizam koordinacije, nedostatak pravilnika, nepoznavanje materije, sve je uticalo na to da odgovaranje toliko traje. Evropska komisija ovaj put ta pitanja koncipirala na način da postoje vrlo jasne tabele, vrlo jasna pitanja i dakle našim institucijama je ostavljeno tek toliko prostora da oni u određene rubrike ubace određeni sadržaj, što je pokazatelj na neki način i da ono što su naše institucije upitnik odgovorile nije bilo dovoljno adekvatno i da dakle Evropska komisija traži mnogo detaljnije informacije po pitanju određenih oblasti, ali i kada su pitanje određeni nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini. Mi smo isključivo fokusirani na ono što je nama dato u zadatak, da ga pokušamo uraditi na najkvalitetniji mogući način i što je prije moguće. Sva dodatna pitanja su već postavljena u informacioni sistem mehanizma koordinacije. Dostupna su svim institucijama Bosne i Hercegovine. Slijedi proces prevođenja na jezike u Bosni i Hercegovini, nakon čega će i prevodi biti ubačeni u isti sistem. Ne vjerujem da dodatna pitanja u koja se dobar dio njih odnosi i na tehnikalije, neće završiti institucije Bosne i Hercegovine na vrijeme. Ipak, s obzirom da je u pitanju politika u Bosni i Hercegovini sve je moguće, pogotovo jer smo uvijek u predizbornoj ili izbornoj kampanji, veliko iznenađenje bi bilo da se odgovori pošalju na vrijeme. Teško očekivati da možemo ispoštovati ovaj rok od 3 mjeseca za dodatna pitanja, naročito uzimajući u obzir da ulazimo u polako period i predizborne kampanje i ljeta, kada inače institucije zbog godišnjih odmora ili drugih razloga manje rade. Odgovori oko koji bude postignut konsenzus bit će poslani na prevođenje. Ostali će biti proslijeđeni drugim tijelima u mehanizmu koordinacije. Nakon što sva pitanja budu usaglašena i prevedena, bit će proslijeđena Evropskoj komisiji. Jasenko Selimović, član Evropskog parlamenta, postavio je zvanično pitanje visokoj predstavnici Evropske komisije za vanjsku politiku i sigurnost Federici Mogherini u vezi sa izgradnjom Pelješkog mosta. Tvrdi da će se ta tema uskoro naći i pred evropskim parlamentarcima. Prvo granica, pa onda gradnja, poručuje Selimović. Sa druge strane, u Bosni i Hercegovini niko nije našao za shodno da aktualizira ovo pitanje. Podržavam da Evropska unija daje pare za izgradnju infrastrukture u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, to je jako dobro. Tamo je infrastruktura očajna i treba pomoći to. Dakle, to podržavamo. Ali, da bi se taj most mogao graditi, mora se granica između Bosne i Hercegovine i Hrvatske uspostaviti. Tačno uspostaviti i time se indirektno uspostavi gdje se most može graditi. Pošto ta granica nije razgraničena, može se desiti da most bude na mjestu gdje ne smije da se gradi. A onda smo stvorili sljedeći problem sami sebi. Bošnjačke stranke federaciju žele pretvoriti u građanski entitet, kategoričan je predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović. Navodi da je u Bosni i Hercegovini na sceni jedan začuđujući prikaz politike, gdje u Sarajevu zajedno razmišljaju i SDP, DF i GS, pa SDA, SBIH i SBB bez izuzetka. Bilo koja politička stranka, kako kaže, odnosno stranke koje imaju 99% bošnjačkog biračkog tijela. Bošnjaci se odlučuju na okupljanje da bi upravo ovakvim zbijanjem redova zaštitili svoj pozicij dominacije unutar federacije, a time u konačnici same BiH, navodi Čović. Ili danas, recimo, kada govorimo o izbornom zakonu, opet bošnjačke stranke zajedno nastupaju i pričaju o tome kako bi trebale transformirati federaciju BiH u potpuno građanski entitet, a time i Bosnu i Hercegovinu, čime u biti vrlo jasno odgovaraju na zahtjev HNS-a. Znači, to je jedna ravnoteža koja se napravila s tim da je potpuno drugačiji razlog osnivanja. Policijska uprava Banja Luka predstavila je rezultate rada za mjesec maj ove godine. Iz policijske uprave su naveli da su u prethodnom mjesecu evidentirana 172 krivična djela. Bilo je i 348 saobraćajnih nesreća. Iz oblasti privrednog kriminaliteta otkrivena su 34 krivična djela, te je prijavljeno 10 krivičnih djela protiv života i tijela. Ukupno je riješeno 83,9% krivičnih djela, što je više u odnosu na uporedni period kada je riješenost iznosila 77,2%. Iz oblasti opšte kriminaliteta evidentirana su 123 krivična djela, što je za 40,3% manje u odnosu na uporedni period kada je bilo evidentirano 206 krivičnih djela, a riješenost ovih krivičnih djela iznosi 80,8%.
Odbor za podršku obnovi kompleksa Partizanskog spomen groblja u Mostaru predstavio je deklaraciju kojom obavještava javnost da su ključne faze obnove i revitalizacije ovog nacionalnog spomenika Bosne i Hercegovine završene. S tim prestaje i aktivnost ovog odbora 15 godina nakon osnivanja. Zadatak trajne brige i nadzora po svim elementima zaštite trebali bi preuzeti nadležne gradske službe zajedno sa ovlaštenim federalnim organima. Mi danas i ovim dokumentom apelujemo i na grad i na vladu federacije, koja je jedina po Dejtonskom mirovnom sporazumu obavezna i dužna da brine o nacionalnim spomenicima Bosne i Hercegovine, uključujući naravno i nacionalni spomenik Partizanskog spomen groblja. To smo uspjeli ostvariti sa mnogobrojnim prijateljima ovoga projekta. Nažalost, uz nedostatak podrške gradonačelnika. Međutim, ovaj spomenik, kao što ste imali možda i iskustvo i priliku da vidite u zadnjim sedmicama, već živi svojim autonomnim životom. Psiholog Srđan Puhalo na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu predstavio je psihološku studiju Selefije u Bosni i Hercegovini 2. Puhalo je razgovarao sa više od 300 Selefija. Među njima je bilo i 7 povratnika sa ratišta u Siriji. Riječ je o nastavku ranijeg Puhalovog istraživanja o Selefijama u Bosni i Hercegovini. U drugom dijelu publikacije autor predstavlja nova istraživanja o tome ko su Selefije, kako ih drugi vide i kako se izvještava o njima. Kada se govori o recimo analizi njihovih portala, njihovih Facebook stranica, odnosno ponašanja ljudi na Facebooku, bliskom, za koji važi, koji se veže za Selefije, možemo vidjeti da nema tu nekog velikog radikalizma, nema tu nekog velikog ekstremizma. Znači, ljudi lajkuju, šeruju stvari koje šeruju, čini mi se, i prosječan stanovnik Bosne i Hercegovine. Puhalo je razgovarao i anketirao više od 300 ljudi u nekoliko BH gradova koji sebe smatraju Selefijama. Također imao je priliku razgovarati i sa 7 povratnika sa ratišta u Siriji, koji danas izdržavaju zatvorske kazne zbog odlaska na strana ratišta. Nemaju tu sklonost ka nekim, ne mislim da ka radikalnim potezima, pogotovo ne ka ekstremizmu. Ja tu razlikujem radikalizam i ekstremizam, oni jesu radikali u tom vjerovanju, u tom ponašanju, ali nisu ekstremisti, to moramo imati na umu. Političari u regionu kojima Selefije u Bosni i Hercegovini služe za strašenje sopstvenih građana, prvenstveno mislim na izjave u Austriji, u Češkoj, u Hrvatskoj, gdje prosto vidite kako pred izbore oni koriste taj strah od Selefija da bi homogenizovali, čini mi se, svoje glasačko tijelo, da bi ga uplašili, da bi dobili glasove. Medijski izvještaj o tome da u zatvoru dolazi do radikalizacije nisu uopšte tačni, smatra Puhalo, jer Selefije u zatvorskom režimu skoro da nemaju ni međusobnog kontakta. Sa druge strane, ističe kako u zatvorima ne može doći ni do suprotne situacije, jer prema onome što su mu kazali, u zatvorima s njima niko ne radi ništa na tom planu. Nevrijeme je praćeno jakim pljuskom i vjetrom pogodilo je u poslijepodnevnim satima glavni grad Bosne i Hercegovine. U Sarajevu su pojedini dijelovi glavnih ulica brzo poplavili, a stvorene su i prve gužve. Zabilježen je i slučaj spašavanja putnika iz automobila koji je ostao zarobljen u vodi na Mojmilu. Stanje prirodne nesreće proglašeno je u 5 mjesnih zajednica u općini Olovo. A nevrijeme pravi nerede i u susjedstvu. Beograd je pogodilo jako nevrijeme praćeno gradom i grmljavinom. Saobraćajnice su u pojedinim dijelovima grada neprohodne. Na više od 20 lokacija pojavila se voda koju treba ispumpati, a lokalna preduzeća rade na čišćenju odvoda od palog granja. Procjenjuje se da će količine padavina biti od 20 do 30 mm. U cijeloj Srbiji na snazi je narandžasti meteo alarm.
Zbog nevremena je na dijelu autoceste Rijeka-Zagreb došlo do saobraćajne nesreće kada je sa ceste sletio kombi italijanskih registracijskih oznaka u kojem se nalazilo 12 osoba. Kombi je vozio Mađara, a prevozio je migrante. Radi se o državljanima Sirije. Prema prvim informacijama, vozač kombija izgubio je kontrolu nad vozilom jer nije prilagodio brzinu uvjetima na cesti. Evropska unija uvela je tarife na uvoz američke robe vrijednosti 3,4 milijarde dolara. Ovo su protumjere Evropske unije jer je Trumpova administracija ranije nametnula tarife na uvoz evropskog čelika i aluminija. Evropljani tvrde da se time krše pravila svjetske trgovine. Ovaj odgovor Evropske unije je adekvatan, proporcionalan i razuman. Bespotrebno je reći, on u potpunosti poštuje pravila Evropske unije i svjetske trgovinske organizacije kategorični su iz Evropske komisije. Ponovo smo sa vama u Dnevniku u 19 sati. Hvala za pažnju i doviđenja.